Dragan Đilas je nedavno rekao da imajući u vidu sve o čemu su ćutali prethodne 4 godine, sve katastrofalne odluke Aleksandra Vučića i vlade koje su hvalili, kao i činjenicu da su i posle upozorenja nastavili da rade i govore isto, svi predstavnici Međunarodnog monetarnog fonda u Srbiji na čelu sa Jamesom Roofom su se kvalifikovali za status saučesnika u projektu ekonomskog uništavanja Srbije. Publicistu Milana Vidojevića smo zamolili da odgovori na pitanje koliko je Međunarodni monetarni fond zaista bio na strani režima tokom osiromašenja građana i da li je doprineo sadašnjoj teškoj situaciji. Nije to samo ovdje slučaj. MMF, ljudi mora da shvate da je MMF konzorcijum privatnih banaka. To nije nikakav međunarodni fond koji ima filantropske namere da pomaže nesrećnim zemljama u njihovim teškim trenucima. Praktično je kontrolisanje određenog principa koji se zove nulti rast, koji je takozvani rimski klub doneo 70. godina, a to je da određene zemlje trećega sveta ne treba da se razviju, nego da ostanu sirovinska baza svetske privrede, što će reći američke privrede. Deo tog programa se ostvaruje kroz program MMF-a, tobožnje ekonomske i finansijske pomoći državama koje imaju te probleme. Suština je u nečem drugom. MMF vam propisuje oblike finansijskog ponašanja koji garantuju da se nećete izvući iz nultog rasta. To je suština MMF-a i u Južnoj Americi i bio i sve zemlje koje su najurile MMF i svoje privrede i svog bankarstva su se spasle. Imate primjer Argentine, imate druge primjere. Odbor izvršnih direktora Međunarodnog monetarnog fonda je u julu prošle godine odobrio Srbiji novi program saradnje za period od 30 meseci, koji je savjetodavnog karaktera i ne predviđa korišćenje finansijskih sredstava. Cilj programa je održavanje makroekonomske i finansijske stabilnosti, a namenjen je zemljama posvećenim reformama i dogovara se kada zemlja nema tekućih ni potencijalnih platno-bilansnih problema.